Na teritoriji Južne Bačke usevi pšenice nalaze se u dosta dobroj kondiciji. Prvi tretmani, tretmani zaštite stabla i lista, mahom su odrađeni. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste tretman klase. Prošle godine kompanija Corteva lansirala je novi preparat. U pitanju je fungicid Univok, koji, pored svog izuzetno dobrog delovanja na bolesti lista i stabla, koje su karakteristične za deo vegetacije koji je iza nas, odlično deluje i na bolesti klasa. Tu pre svega mislimo na fuzariozu i na septoriozu klasa. Univok predstavlja spoj dve aktivne materije sa dva različita mehanizma delovanja, od kojih je jedna potpuno nova, sa potpuno novim mehanizmom delovanja. U pitanju je Inatrek aktiv, nešto na šta smo čekali više od 20 godina. Obe aktivne materije odlikuje sistemičnost, odnosno biljka ih usvaja i zahvaljujući svojim karakteristikama one se odlično kreću kroz biljku i samim tim doprinose boljoj zaštiti. Ono što je itekako bitno napomenuti, pored aktivnih materija, jeste nova patentirana IQ4 formulacija, koja obezbeđuje bolju distribuciju preparata, odnosno bolju pokrovnost biljke, kao i dugotrajniju zaštitu, čak i do 6 nedelja. Zahvaljujući IQ4 formulaciji, 8 dana nakon tretmana, čak i preko 90% preparata nalazi se kako na površini, tako i unutar same biljke. Fuzarioza kao primarna bolest, zajedno sa septoriozom, svake godine odnese određen deo prinosa, a samim tim i određen deo profita. S tim u vezi, kako bismo zaštitili klas od propadanja, prouzrokovanog fuzariozom i septoriozom, naša preporuka, odnosno preporuka kompanije Corteva, jeste da se u fazi klasanja, a pre cvetanja, odradi tretman sa fungicidom Univok kako bismo od ovih zaista lepih pšenica izvukli maksimum. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.